Nakon što su se koalicioni odbornici Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske i Liberalne partije zahvalili za saradnju dosadašnjoj gradonačelnici Kotora Mariji Ćatović, te se ona oprostila od desetogodišnje funkcije, jednoglasno su razriješeni i njeni potpredsjednici. Ono koliko smo mogli, toliko smo i uradili. Nije smo nešto uradili, ali normalno niko nije sve završio, pa ni mi. Nadamo se da će budući predsjednik završiti ono što je započeto. Svečano se obavezujem da ću dužnost predsjednika opštine obavljati. Novi predsjednik opštine Kotor od danas je dr. Aleksandar Stjepčević. Svjestan je da je pred njim puno obaveza, ali s obzirom da je prema riječima i onih koji su bili za i protiv njegovog imenovanja uspješno opravdao Hipokratovu zakletvu, vjeruju da će i pred ovom biti savjestan. U razvojnim programima posebnu pažnju posvetit ćemo turizmu, izdašno izlažući čitavom svijetu sve naše ljepote, more, obalu, zaštitnički reljef fjorda, kulturne sadržaje i bogatu duhovnu riznicu. Iz opozicionih klupa upućene su kritike na način izbora kandidata za predsjednika opštine, o kojem je, kažu, odlučilo predsjedništvo Demokratske partije socijalista u Podgorici. Na taj način mislim da se baca sjena i na sam izbor i na demokratičnog samog procesa, na kraju krajeva i na ulogu zakona o lokalnoj samoupravi. Interesantno je i to da su prilikom glasanja za izbor novog predsjednika opštine Kotor i odbornici SMP-a bili podijeljeni.